12. septembra u 12 sati na glavnom gradskom trgu bit će pokazana vežba Dobar timski rad – osnova spašenog života, pri čemu se na timski rad misli na rad same službe koja se sastoji od tri člana. Tu je vozač, tehničar i doktor. Što se tiče naših vozača, nije njihov zadatak samo da na vreme stignu na pozive i zajedno sa nama aktivno da učestvuju u spašavanju pacijenata. S druge strane, bit će i akcenat na samoj prvoj pomoći koju je potrebno da pruže građani do dolaska ekipe hitne pomoći. Biće davljenje stranim telom. U tim situacijama smrt takve osobe nastupa za 4 minuta, jer nakon 30 sekundi posle davljenja dolazi do gubitka svesti, a sve funkcije prestaju nakon 4 minuta. Prosečno vreme stizanja ekipe hitne pomoći na prvi red hitnosti je 8 minuta. To nije samo za našu službu hitne pomoći, to je neki prosek, evropski prosek stizanja. I kada ne bi bilo osobe koja može, pored osobe obučene za prvu pomoć, pored unesrećenog, da krene sa reanimacijom, ta osoba bi do stizanja ekipe hitne pomoći bila mrtva. Zbog toga želimo da ukažemo na značaj edukacije samih građana, edukacije iz prve pomoći, odnosno da kad se desi nemio od događaj, ne bude ono uobičajeno reagovanje, bežim sa mesta događaja, nego da budu tu, ne samo da paniče, nego da konstruktivno pomognu unesrećenom.